Danas u našem gradu oblačno i hladno vreme sa povremenom kišom i susnežicom. Jutarnja temperatura iznosila je 1 stepen, najviše dnevno do 3. Slab jugoistočni vetar duva brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1015 milibara. Sutra u Novom Sadu oblačno vreme sa povremenom kišom i jakom košavom koja će duvati brzinom do 9 metara u sekundi. Jutarnja temperatura iznosiće 1 stepen, dok maksimalna dnevna neće prelaziti 5 podeok. Vazdušni pritisak u granicama normale 1010 milibara. Iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo navode da je zbog nedostatka vlage čak i u dubljim slojevima priprema zemljišta bila otežana, što je uslovilo neujednačeno nicanje pšenice. U ovom periodu potrebno je izvršiti agrotehničke mere i pripremu zemljišta za prezimljavanje. Ono što je u ovom trenutku aktualno kada govorimo o strnim žitima, to je da je taj setveni sloj, a i dublji slojevi zemljišta, da još uvek ima veliki nedostatak padavina. Ono što bi značilo u ovom trenutku, to je da padne jedna obilnija kiša, kad kažem obilnija, mislim da bi to trebalo da bude preko 20 mm vodenog taloga u 24 sata kad bi palo. Sve do četvrtka u našem gradu zadržat će se oblačno vreme sa čestim padavinama. Od četvrtka prestanak padavine i razvedravanje. Jutarnje temperature kretaće se od 1 do 3 stepena, dok će najviše dnevne biti u intervalu od 5 stepeni koliko će biti izmereno sutra do 8 stepeni koliko se očekuje u petak. Nepovoljne biometeorološke prilike najviše će uticati na astmatičare i kardiovaskularne bolesnike. Moguće su reakcije u vidu pospanosti, bolova u mišićima i glavobolje.